U četvrtak 21. jula od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Intervju u kojoj razgovaramo sa dekanom Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Goranom Markovićem, prodekanom za nastavu Pravnog fakulteta Sanjom Goljanin i koordinatorom za međunarodnu saradnju Pravnog fakulteta Sanjom Kreštalica u upisnoj politici, nastavnom procesu, van nastavnim aktivnostima, naučnoj djelatnosti i drugim aktivnostima Pravnog fakulteta. Emisija Intervju u četvrtak 21. jula od 20 časova samo u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo.